Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Ja sam Ivana Jović, a ovo su događaji koji su obeležili kraj radne nedelje. Na gradskom veću usvojen zahtev o izmeni režima saobraćaja u 11 ulica u gradu. Kompanija Kromberg & Schubert donela 2500 radnih mesta Kruševcu. U Vranju od večeras do 26. oktobra 36. Borini pozorišni dani. Kancelarija za mlade i Crveni krst sprovode edukativne radionice o trgovini ljudima do kraja oktobra. Vreme sutra oblačno i kišovito, uveče moguće razvedravanje. Danas je održana 19. sednica Gradskog veća. Gradski većnici, između ostalog, izjasnili su se o nacrtu odluke o usvajanju plana detaljne regulacije privredno-radne zone Bunuševac 3 u Vranju i zahtevu javnog preduzeća Direkcije za razvoj i izgradnju grada Vranja o promeni režima saobraćaja u 11 ulica u gradu. Doneta je odluka o usvajanju plana detaljne regulacije privredno-radne zone Bunuševac 3 u Vranju, koja će se dostaviti Skupštini grada na razmatranje. Na osnovu izrađenog elaborata za regulisanje saobraćaja, koji je izradila tehnička škola u Vranju na zahtev javnog preduzeća Direkcije za izgradnju grada Vranja, data je saglasnost za promenu režima saobraćaja u 11 ulica. Pre nego što je gradsko veće donelo ovako, odnosno dalo ovakvu saglasnost, Savet za bezbednost saobraćaja grada Vranja je većinom glasova podržalo ovakvu inicijativu od strane javnog preduzeća Direkcije. Znači, radi se o 11 ulica u našem gradu. Izvestilac je bio gospodin Sentić, direktor Direkcije za razvoj. Direktor Direkcije Saša Sentić u telefonskom razgovoru pojasnio nam je da će ulice Narodnog heroja, Kneza Miloša, Zmaj Jovina i oca Justina Popovića iz dvosmernih preći u jednosmerne, da će se u Češlj naselju vršiti obeležavanje parking mesta u cilju uvođenja reda u parkiranje u ovoj oblasti grada, a da će stanari zgrada imati povlašćene mesečne karte. Osim ovih ulica obuhvaćene su i ulica Ivana Cankara, Dositejeva, Lenjinova, Branislava Nušića, Vojvode Stepe, Sime Pogačarevića i Jovana Jankovića Lunge. Gradsko veće donelo je i zaključak kojim budžetski korisnici ne mogu preuzimati finansijske obaveze veće od 100.000 dinara bez saglasnosti gradonačelnika. Za trošenje ili preuzimanje finansijskih obaveza preko iznosa od 100.000 dinara moraju dobiti saglasnost gradonačelnika, tako da će on kontrolisati, a sve u cilju smanjenja troškova i smanjenja rashodne strane budžeta grada, a do iznosa od 100.000 dinara nadležan je Sekretarijat za finansije. Usvojen je izveštaj o realizaciji programa 11. internacionalne radionice animiranog filma Puž u organizaciji Škole animiranog filma iz Vranja, kao i šestomesečni i devetomesečni izveštaj o izvršenju budžeta grada Vranja. Današnje potpisivanje ugovora sa nemačkom kompanijom Kromberg & Schubert za Kruševac će značiti 2500 novih radnih mesta. Radovi na izgradnji fabrike počeće početkom proleća, a ako klimatski uslovi to budu dozvoljavali, i ranije. Više u prilogu kolega iz Kruševca. Kruševac je u konkurenciji 8 gradova u Srbiji izabran za najbolju lokaciju na kojoj će nemačka kompanija Kromberg & Schubert graditi fabriku. Pored sporazuma o izgradnji fabrike nemačkog investitora, danas je potpisan i memorandum o razumevanju između grada Kruševca i investitora Hansa Otte Kromberga. Premijer Srbije Aleksandar Vučić istakao je da je potpisivanje ugovora sa nemačkom kompanijom veoma važno za celu Srbiju, a ne samo za Kruševac i Rasinski okrug, jer će nova fabrika omogućiti zaposlenje za 2500 radnika koji će proizvoditi delove za automobilske gigante poput Daewoo, BMW-a i Volkswagena. Srbija sve češće pobeđuje konkurenciju u regionu u privlačenju stranih investitora, rekao je premijer i poručio da će stopa nezaposlenosti pre kraja mandata vlade biti ispod 12%. Zahvalan sam vama, gospodine Kromberg, što smo brzo uspeli sve da završimo i pošto danas ljudi vide potpisivanje nekakvo, pa kažu pa šta, to su dva papira, pa neko je stavio potpis. Ljudi moraju da znaju da je mnogo teškog rada iza ovih potpisa i hoću da se zahvalim i ljudima iz Kromberg Schubert kompanije, ljudima iz Nemačke ambasade koji su vredno i naporno radili, ljudima iz grada Kruševca i pre svega hoću se zahvalim onima koji su najzaslužniji s naše strane za taj ugovor, to su Danilo Cicmil i Jörg Heskens, koji su bukvalno danonoćno radili da bi Kruševac mogao da dobije 2500 radnih mesta, ali to nije samo 2500 radnih mesta, to je i novac za lokalnu samoupravu, to je veća poreska naplata za državu Srbiju,
to je ekonomski razvoj koji znači budućnost za sve nas. Kompanija Kromberg i Schubert planira Greenfield projekat u Kruševcu na zemljištu površine 6,2 hektara u pogonu veličine od 21.000 kvadrata, od kojih 18.000 kvadrata za proizvodnju i 3.000 za administraciju. U pogledu zapošljavanja ova investicija znači obezbeđivanje novih radnih mesta za 2.500 ljudi. Ukoliko očekivanja u pogledu produktivnosti, kvaliteta, dostupnosti i lojalnosti radne snage budu ispunjena, kao i očekivanja u pogledu troškova, planirano je i proširenje poslovanja u Srbiji do 4.000 zaposlenih. Ova kompanija planira da započne fazu izgradnje već ove godine, odmah nakon potpisivanja ugovora sa vladom i pribavljanja građevinske dozvole od opštine Kruševac. Ambasador Nemačke Axel Dittmann izrazio je zadovoljstvo što je još jedna nemačka kompanija došla u Srbiju i dodao da očekuje da će se broj nemačkih investitora dodatno povećati. Sehr geehrter Herr Staatspräsident, sehr geehrter Herr Premierminister, nemačka preduzeća igraju važnu ulogu u Srbiji, ima ih 350 do sada koji je investiralo više od 1,8 milijarda evra i otvorile preko 30.000 novih radnih mesta. Gradonačelnik Kruševca Dragine Storović ovom prilikom zahvalio se investitorima na ukazanom poverenju. Grad Kruševac zajedno sa vladom Republike Srbije sledi politiku kreiranja najboljeg poslovnog ambijenta u cilju privlačenja stranih investicija. Potvrda toga je upravo i današnje potpisivanje ugovora sa kompanijom Kromberg i Schubert kao jednim od najznačajnijih, s obzirom da će u gradu doneti mnogo novih radnih mesta. Nemačke kompanije predstavljaju veoma bitnu komponentu strukturi investicionog ulaganja u gradu Kruševcu. Otvaranje nemačke fabrike u Kruševcu prava je mera sadašnjih odnosa Srbije i Nemačke, podsjetio je ovom prilikom predsjednik države Tomislav Nikolić. Srbija je bila na lošem putu, Srbija se već 4 godine izvlači iz nevolja u koje je sama sebe uvela. Srbija pokazuje bolje rezultate od država koje su krenule sa mnogo više lestvice. Očigledno je da je poverenje koje ljudi u svetu stiču u Srbiju uticalo i na gospodina Kromberga da investira svoj novac ovde, da pokaže fleksibilnost, da ne traži sad novac koji je predviđen za stimulisanje investicije unapred, da to bude kad on uposli ove ljude, da to neće biti samo 2000, to je očigledno, bit će tu mnogo više zaposlenih, od toga imaju korist i Srbija, Kruševac posebno, ja čestitam građanima Kruševca. Srbija želi još nemačkih kompanija, zaključio je predsjednik vlade i poručio da će vlada svoj posao obavljati valjano i u interesu države, građana i investitora. U Srbiji trenutno posluje 350 kompanija iz Nemačke koje zapošljavaju preko 30.000 radnika. Migrantska kriza je jedna od tema na samitu evropskih lidera u Briselu. Jedno od pitanja je i zašto Srbija za zbrinjavanje migranata dobija višestruko manje novca od drugih zemalja. Ministar Aleksandar Vulin za RTS kaže da Srbija dobija pomoć iako nije članica Evropske unije, ali ističe da neće povećavati kapacitete za smeštaj migranata. Srbija insistira na tome da bude deo sporazuma koji Evropska komisija pokušava da postigne sa vlastima Afganistana i Pakistana o povratku i readmisiji državljana ovih zemalja, rekao je Vulin. Ministar Aleksandar Vulin, koji je prethodnih dana u Briselu razgovarao sa evropskim zvaničnicima, naveo je da je Srbija dobila dodatna sredstva koja će joj pomoći u migrantskoj krizi u zimskom periodu. Vranjancima je sinoć predstavljena knjiga Za srpsku vojsku, jedna zaboravljena priča, autorke Mile Mihajlović. Ova knjiga predstavlja istorijsku građu i nastala je na osnovu originalnog dokumenta italijanske mornarice. Tematika je povlačenje srpske vojske preko Albanije i evakuacija na Krf od strane italijanske mornarice u Prvom svetskom ratu. Sala Doma vojske u Vranju bila je mala da primi sve zainteresovane za promociju knjige Za srpsku vojsku, jedna zaboravljena priča, autorke Mile Mihajlović, Srpkinje koja već 30 godina živi i radi u Italiji.
Ova knjiga je zapravo reprint dokumenta za srpsku vojsku Paola Đordanija iz 1917. godine. Knjiga je autentičan i jedinstven istorijski zapis na osnovu mornaričkih dnevnika italijanske mornarice, koja je spasila srpsku vojsku u Prvom svetskom ratu, prebacivši je na krv. Reč je o autentičnoj arhivskoj građi, jedinoj postojećoj koja svedoči o evakuaciji srpske vojske iz Albanije, srpske vojske i naroda, srpskog kralja, prestolonaslednika, oficira, srpskog parlamenta, srpske inteligencije, srpske crkve, jednom rečju cele države Srbije, koja je u tim tragičnim danima spasena jednom humanom akcijom, jednim humanitarnim, neviđenim gestom u kojoj je celokupna srpska vojska, ranjenici, narod prebačen sa Albanije u Italiju. Italijanska mornarica evakuisala je srpsku vojsku sa 170 brodova u vrlo nepovoljnim vremenskim uslovima, ali i uz napade neprijatelja na Jadranskom moru, kojima je glavno uporište bio Kotor. Ova dokumentacija, ponavljam, arhivska građa, jedina, autentična i postojeća, ispravlja istorijski falsifikat o ulozi saveznika u Prvom svjetskom ratu i u evakuaciji i spasavanju srpske vojske i srpskog naroda, drugim rečima Srbije. U promociji su učestvovali i Slavica Mitić Paolillo, predsjednica Niške podružnice italijanskog društva Dante Alighieri, i Gaetano Paolillo. Knjiga je dvojezična, na italijanskom i srpskom, i sadrži stotinu autentičnih fotografija iz rata. Organizator i pokrovitelj ove promocije je grad Vranje. Večeras smo u Domu vojske imali priliku da prisustvujemo promociji srpsko-italijanske knjige za srpsku vojsku, Jedna zaboravljena priča, autorki Mile Mihajlović, koja je rodom iz Srbije, 30. godina živi i radi već u Italiji, a sve je u cilju i povezano sa obeležavanjem godišnjice Velikog rata. U umetničkom delu programa promocije učestvovao je hor i orkestar muzičke škole Stevan Mokranjac. Oni su se predstavili i na italijanskom jeziku i učinili ovo veče još lepšim i prijatnijim. Premijerom Vranjskog teatra Ruža uvela večeras su otvoreni 36. Borini pozorišni dani, koji će trajati do 26. oktobra. Ruža uvela rađena je po dramatizaciji Jelene Mijovića o motivima Bore Stankovića u režiji Milana Neškovića. Nakon Ruže uvele slede predstave Ne moš pobeći od nedelje, Primadone, Drita i predstava Perikle. Na kraju će se festival završiti projekcijom dokumentarnog filma Vreme Mire Stupice. Selektor festivala i ove godine je Željko Hubač, a sve predstave igraju se u Domu vojske od 20 časova. U Kancelariji za mlade danas je u saradnji sa volonterima Crvenog krsta organizovana edukacija na temu trgovine ljudima. Oktobar mjesec je mjesec posvećen borbi protiv trgovine ljudima. U Kancelariji za mlade tim povodom održana je edukacija u kojoj su učestvovali i mladi volonteri Crvenog krsta. Povodom Evropskog dana borbe protiv trgovine ljudima, Kancelarija za mlade kao deo članica lokalne mreže borbe protiv trgovine ljudima je u utorak 18. oktobra obeležila taj dan u osnovnoj školi Radoje Domanović za učenike drugog i četvrtog razreda. Predavanje su držali volonteri Crvenog krsta. Danas Kancelarija za mlade u prostorijama organizuje predavanje i edukaciju na istu temu, trgovina ljudima i trafiking, jer je oktobar mjesec
trgovine ljudima. Kancelarija za mlade planira niz ovakvih edukacija do kraja meseca u cilju podizanja svesti o ovom problemu, ali i radi prevencije. Policijski službenici policijske uprave u Vranju izvršit će bojevo gađanje na uređenom strelištu u selu Stubal, opštini Vladičin Han, u periodu od 24. do 28. oktobra i 31. oktobra, kao i u novembru od 1. do 4., od 7. do 11., od 14. do 18. i 21. i 22. novembra. U navedenim terminima od 8 do 16 sati na prostoru poligona, odnosno strelišta, zabranjeno je kretanje, zadržavanje i boravak ljudi, životinja, motor vozila i stočnih zaprega. Strelišni prostor u kome će se izvoditi gađanje biće obeležen crvenim barjacima i tablicama sa natpisom "Ne idi dalje, gađa se" i biće obezbeđen stražarima. Ekipa Gojinske domaćice, pobednik manifestacije "Izađi mi na teglu" u Dimitrovgradu, učestvovaće u subotu na Zlatiboru na finalnom takmičenju nacionalne akcije. Podršku dimitrovgradskim takmičarima pružit će tročlani tim Ustanove za sport i turizam. Više u prilogu kolega sa televizije Caribrod iz Dimitrovgrada. Pobednička ekipa Gojinske domaćice u pripremanju najboljega ivara "Izađi mi na teglu", održanog krajem proteklog meseca u Dimitrovgradu, putuje sutra na Zlatibor, gde će u subotu 22. oktobra učestvovati u finalu nacionalne akcije. U konkurenciji 30 najboljih učesnika iz svih krajeva Srbije, podršku dimitrovgradskim takmičarima u borbi za prestižnu titulu najboljeg ajvar majstora pružit će tročlani tim Ustanove za sport i turizam, uz čiju pomoć je ova manifestacija organizovana u Dimitrovgradu. Deo tima je i realizator turističkog programa u Ustanovi za sport i turizam Caribrod, Andrijana Najdenov. Ekipa iz Ustanove za sport i turizam Sportsko-turistički centar Caribrod sutra putuje na Zlatibor u pratnji naše ekipe koja je pobedila na lokalnom takmičenju manifestacije "Izađi mi na teglu" radi finala koje se održava 22. u subotu na Zlatiboru na Kraljevom trgu. Mi se nadamo pobedi i idemo sa najvećim očekivanjima. Spremni smo i mi ekipa. Mi ćemo im pružiti celodnevnu pomoć i podršku tokom takmičenja, svi iz naše ustanove, i vidjet ćemo šta će biti. Čućemo svi i nadam se da će ceo grad podržati našu ekipu na takmičenju. Pobednika očekuju vredne nagrade. Detalji još nisu izvesni, samo se zna da će prvo mesto dobiti sertifikaciju svog recepta koji će kasnije moći da se prodaje u roda marketima. Dan pre velikog finala, sutra, na Zlatiboru će biti održano lokalno kvalifikaciono takmičenje. Takmičarski karavan "Izađi mi na teglu" treću godinu realizuje organizacija "Bašta mašta". U Srbiji nas sutra očekuje oblačno vreme sa kišom, a više padavina očekuje se tokom jutra. Već tokom jutra i pre podneva u severozapadnim, a posle podne i uveče i u ostalim predelima Srbije očekuje se prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 8 do 12 stepeni Celzijusovih, maksimalna dnevna kretaće se od 12 do 18 stepeni Celzijusovih. Podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti dana. Na gradskom veću usvojen zahtev o izmeni režima saobraćaja u 11 ulica u gradu. Kompanija Kromberg & Schubert donela 2500 radnih mesta Kruševcu. U Vranju od večeras do 26. oktobra 36. Borini pozorišni dani. Kancelarija za mlade i Crveni krst sprovode edukativne radionice o trgovini ljudima do kraja oktobra. Vreme sutra oblačno i kišovito, uveče moguće razvedravanje. Poštovani gledaoci, ovim završavamo ovo informativno izdanje. Hvala vam na pažnji i ostanite na kanalu Vranjski plus. Prijetno!